billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve sirli emri vahlu ugdete min lisani yefkahu kavli. Evo nalazimo se u džematu Alići Softići Medžlis islamske zajednice Kozarac. Što se tiče džemata Alići Softići, prvi mešćid u ovom džematu izgrađen je 1905. godine. Kroz historiju popravljao se je, malo proširivao i tako dalje, sve do pred sami rat i pred same agresije na Bosnu i Hercegovinu, gdje je izgrađen novi mešćid. Međutim, u toku rata je porušen, kao što su porušeni i svi mešćidi u Kozarcu sa džamijama i ostalim privatnim kućama. Ovaj džemat je tokom historije uvijek imao stalnog imama uz male prekide. Prije rata je brojao 100 kuća džemat, međutim i sada ima oko 100 članova, s tim da jedan dio ljudi živi ovdje, a ostali živi rasuti širom svijeta. Tako da malo je reći da u nekoj državi nemam barem jednog džematlija. Međutim, džematlije su uvijek pomagale i pomažu i brinu za svoj džemat. Tako da kada su se počeli vraćati u Kozarac oko 2000. godine, kada su dakle počeli i sa izgradnjom svojih kuća, tako su počeli i sa izgradnjom ove Božje kuće, ovog mešćida. Tako da od 2000. tamo do 2004. godine su radovi na ovom mešćidu išli intenzivnije, tako da kada se moglo useliti u ovaj mešćid tamo 2004. godine, odmah su i aktivirali džemat gdje sam ja došao na službu. Od tada, od 2004. godine, od 10. mjeseca, ja sam ovdje u ovome džematu na službi. To je 18 godina, a ovo je moj 19. Ramazan u ovome džematu Alići Softići. Poslije rata imali smo 3 hatmi u ovome džematu. Trenutno u ovome džematu ima 5 polaznika mektevske pouke. Ono što bih ovdje još mogao spomenuti, da je iz ovoga džemata i prvo izišlo jedno dijete koje je trenutno učenik Gazi Husrevbegove medrese u Sarajevu. To je moja kćerka Hadžara. Dalje, ovaj je džemat izgrađen iz potrebe, jer ljudi su imali potrebu, kako žive na ovim prostorima, da žive uz vjeru, da im je mešćid dostupan, da mogu obavljati namaze. Tako i u ovome mubarak mjesecu Ramazanu dolazi se intenzivnije u džemat gdje obavljamo teravih namaz, uči se mukabela, uči se djeca i tako dalje. Ono što bih ovdje još mogao spomenuti, u ovaj sam džemat došao kada sam imao napunjeni 21 godinu svoga života. U ovom džematu sam istekao svoje 5 djece, gdje sam tu dakle počašćen s njima. Živim, radim u ovom džematu i sa pravom mogu reći da sam
ovi 18 godina proveo u jednom rahatluku, a i sami moj džemat je merhametli džemat gdje, hvala Allahu dželešanuhu, lijepo živimo i lijepo sarađujemo. Ono što bih još morao spomenuti, a to je da pored ovoga džemata službujem i u džematu Gornji Jakupovići, gdje obavljam isto dužnosti kao i ovome džematu, s obzirom da u džemat Gornje Jakupoviće uz Ramazan dolazi softa i tu obavlja teravih namaze. Džemat Gornji Jakupovići, džamija izgrađena 1971. godine, džamija je srušena 1992. godine, dakle u zadnjoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu. Džamija se počela izgrađivati oko 2000. godine, tako da je i u džematu Gornji Jakupovići izgrađena džamija, imamski stan i sve ostalo. Dalje, pošto se nalazimo evo u mubarak mjesecu Ramazanu, ja bih iskoristio i ovu priliku da kažem nekoliko stvari bitni za mubarek mjesec Ramazan. Evo, na početku bih naveo jedan hadis gdje se govori kada je Musa alejhiselam razgovarao sa Allahom dželešanuhu, dakle imao je tu priliku da razgovara sa Allahom dželešanuhu, pa Musa reče Allahu dželešanuhu: o gospodaru, evo ja sam počašćen da mogu s tobom razgovarati i čuti vaš govor. Ima li još neko na zemlji da je počašćen kao što sam ja počašćen? A tada uzvišeni Allah reče: o Musa, ja i ti govorimo, a između mene i tebe je 70.000 koprena, a poslije tebe će biti ummet kojima ću dati Ramazan, i kada oni zaposte, kada im usne pobijele, a lica prebljede, u vremenu pred iftar podići ću te koprene za njihove dove. Dalje kaže Boži poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem: dova postača se ne odbija, post je štit. A u jednom drugom hadisu se navodi da se vjerniku dobra djela umnogostručuju od 10 puta do 700 puta, izuzev posta, jer uzvišeni Allah kaže: post je moj i ja za njega posebno nagrađujem. Nema ni jednog mjerila koje može izmjeriti vrijednost posta. Uzvišeni Allah kaže da samo oni koji budu strpljivi bit će bez računa nagrađeni. Mi imamo tri vrste strpljivosti. Strpljivost iz pokornosti prema Allahu dželešanuhu. Imamo strpljivost kada je u pitanju Allahova naredba ili Allahove zabrane. I imamo strpljivost u poteškoćama, u iskušenjima. Sve ovo je sabrano kod posta. Zato uzvišeni Allah dželešanuhu kaže: post je moj i ja ću za njega posebno nagraditi. Postač uzvišenom Allahu
miriše kao miris Mošusa. I naveo bih ovdje još jedan hadis gdje se navodi kada je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem popeo se na minber pa je tri puta rekao amin, amin, amin. Kada je sišao sa minbera, prisutni su pitali: o Boži poslaniče, zašto si tri puta rekao amin? A Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: došao mi je melek Džibril pa mi je rekao: o Muhammede, neka propadne onaj u čijem prisustvu se spomene tvoje ime, a on na tebe ne donese salavat. Zatim je mu melek Džibril rekao sljedeće: o Muhammede, neka propadne onaj čovjek kod koga roditelji dožive starost, a kod njih nije zaradio džennet. I o Muhammede, neka propadne onaj ko dočeka Ramazan, a u njemu ne zaradi džennet. Mi se nalazimo u mubarek mjesecu Ramazanu, u mjesecu Allahovog rahmeta, Allahovog magfireta i u mjesecu kada se oslobađa od džehennemske vatre. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u ovome mjesecu Ramazanu se povlačio u itikaf kako bi što više provodio vremena u ibadetu. Molim Allaha dželle šanuhu da nas učvrsti na putu Islama i molim Allaha dželle šanuhu da ovo dana što nam je ostalo do Bajrama da iskoristimo u postu i u činjenju dobrih djela, jer vidimo da se u mubarek mjesecu Ramazanu dobra djela umnogostručuju. Molim Allaha dželle šanuhu da nas učvrsti na putu Islama i da nam podari svako dobro. Esselamu alejkum.